Ekipa Dejana Radonjića upisala je 18. trijumf uz 6 poraza i bar na kratko preuzela drugo mesto na tabeli regionalnog takmičenja. Sa druge strane, Nikšićani su upisali 8 pobjeda i 16 poraza i do kraja im predstoji borba za opstanak. Crveno-beli nisu igrali punom snagom. Sutjeska je krajem prvog poluvremena vodila sa 33:30, ali 5 minuta jake odbrane i disciplinovanog napada na početku nastavka bili su dovoljni ekipi Dejana Radonjića da prelomi meč. Miller i Cirbes bili su ključni u tom intervalu u kojem su domaći napravili seriju 18-2, poveli sa 58:40 i tako su rešili pitanje pobednika. Zvezda je na ovom meču igrala bez povređenog Stefana Jovića, a krajem trećeg perioda igru je morao da napusti i Nikola Rebić, koji je dobio udarac u duelu sa Pavićem. Crveno-beli su timski imali 27 asistencija i bili su superiorni u svim statističkim parametrima. Najbolji je bio Mike Cirbe sa 21 poenom i 10 skokova. Kod Sutjeske je najraspoloženiji bio Nemanja Vranješ sa 23 poena, a Spasojević je zabeležio 16 poena i 8 skokova. Sljedećeg vikenda na programu su nadmetanja u nacionalnim kupovima, a meč 25. kola ABA lige Zvezda igra sa Cibonom u gostima 29. februara, 3 dana posle meča sa Efesom u Euroligi.